Epidemiološka situacija u opštini Bačka Palanka se pogoršava. Od početka septembra registrovano je 374 slučaja zaraze koronavirusom, a od 15. septembra na teritoriji opštine Bačka Palanka proglašena je vanredna situacija. Doktorka Valan, epidemiolog u Bačkopalanačkom domu zdravlja, rekla nam je koliko je zaraženih u poslednje 24 časa, a predsjednika opštine Bačka Palanka Branislava Šušnicu pitali smo šta konkretno znači uvođenje vanredne situacije. Epidemiološka situacija u opštini Bačka Palanka se pogoršava. Koliki je broj zaraženih trenutno? Trenutno se po danima registruje od 20 do 30 pacijenata, recimo juče 18 pacijenata koji su testirani u Bačkoj Palanci, bilo također i 3 pacijenta koji su testirani nekim privatnim laboratorijama. To je znači oko 390 za septembar mesec, što je puno više nego recimo za juni mesec kad smo imali samo 15 registrovanih za ceo mesec. U COVID ambulanti, rekli ste u vašem izveštaju da ima gužvi. U COVID ambulanti ima gužvi, s obzirom da se svi oboleli koji imaju povišenu temperaturu, koji imaju simptome od strane respiratornog trakta, pregledaju COVID ambulanti i nakon testa, ukoliko je negativan, onda se upućuju svom lekaru. Prošle nedelje proglašena je vanredna situacija na teritoriji opštine, pa hajde da možda građanima samo malo razjasnimo još jednom, već je bilo priča o tome šta tačno podrazumeva vanredna situacija. Pa mi smo morali da uvedemo vanrednu situaciju na teritoriji opštine Bačka Palanka kako bi lakše preko štaba za vanredne situacije donosili odluke koje će biti potrebne da se donose u narednom periodu ukoliko epidemiološka situacija krene u pravcu u kom sad ide, a idemo u negativnom pravcu, odnosno broj novozaraženih u opštini Bačka Palanka iz dana u dan raste i uvođenje vanredne situacije jeste samo korak koji nama omogućava da ukoliko je potrebno u određenim školama da pređemo, što kažu ovi naši novinari, taj semafor iz zelenog u žuto i žutog u crveno, odnosno prelazak na kombinovanu, odnosno na online nastavu, kako bi mogli lakše da donosimo odluke preko štaba za vanredne situacije. Trenutno ostaje stanje kako jeste, pratimo iz dana u dan epidemiološku situaciju i kažem vam, ona je vrlo nepovoljna kao i u celoj Srbiji i kao i svake srede kada imamo opštinsko veće, pozivam, apelujem na sve naše sugrađane, posebno mlađu populaciju, da se vakcinišemo, jer samo ta vakcina može da nas spase, odnosno da izađemo iz ove situacije u kojoj se trenutno nalazimo. Broj vakcinisanih trenutno na teritoriji naše opštine? Pa vakcinacija se kontinuirano obavlja svakog dana, broj novo vakcinisanih je izuzetno mali, tako da je ukupan broj preko 17.000 vakcinisanih, a drugu dozu je primilo oko 16.900, a preko 2.000-2.100 osoba je primilo i treću dozu. Trenutno imamo Sinopharm, znači kinesku vakcinu, Pfizer vakcinu i jedan mali deo smo dobili Sputnik za one osobe koje su se preko e-uprave prijavili za prvu dozu i za početak treće doze kojima ističe 6 meseci. Povećanje broja obolelih od koronavirusa utiče na način odvijanja nastave na teritoriji Srbije u svim osnovnim i srednjim školama. U ovom trenutku na teritoriji opštine Bačka Palanka većina đaka nastavu pohađa po redovnom modelu, a da li će biti izmena, da li će neki đaci ići na kombinovani ili online model, saznaćemo u petak.